ta naslovnica i onda smo krenuli od industrije, ovdje je raketiranje na Zelenom polju u okretištu tramvaja. I onda smo krenuli sa devastiranjem industrije i dalje onda imamo stambene objekte, sakralne, bolnice. Iznimna mi je čast što se ovako respektabilno društvo okupilo na otvorenju izložbe brutalne agresije na Osijek. Izložbe koja je postavljena u nekoliko europskih gradova. Izložba koja okuplja na svakom mjestu gdje dođe izniman broj ljudi, kvalitetnih ljudi, ljudi koji hoće pogledati i nešto naučiti iz povijesti, ne tako davne povijesti Osijeka. Zahvaljujem se domaćinu što su nas primili u ovom prostoru predivnom. Ja vam se zahvaljujem na lijepom govoru i evo ja vas sve od srca pozdravljam. Drago mi je što ste došli, a iznimno se zahvaljujem i još mi je jedna velika čast što su gospoda iz Osijeka došli da prezentiraju nam njihove muke i stradavanja, a isto tako da promoviramo Domovinski rat, to je jako lijepa stvar koja se može sad ovdje podržati napraviti. Evo od mene toliko, pa čućemo se još kasnije. Kroz 26 panela koji u 40 fotografija prikazuju najbrutalnije razaranje hrvatskog grada Osijeka, željeli smo prikazati svu onu surovost agresora i posebna nam je čast da ovu izložbu Osijek na udaru brutalne agresije otvori veleposlanica Republike Hrvatske u Austriji, gospođa Vesna Cvjetković. U ime veleposlanstva Republike Hrvatske u Austriji sve vas srdačno pozdravljam, posebno izražavam dobrodošlicu gostima iz Osijeka. Zahvaljujem se Hrvatskoj udruzi poduzetnika, pogotovo predsjedniku Niki Iliću. Fantastični ste. Meni je izuzetno stvarno zadovoljstvo surađivati sa vama. Doista ste od mnogobrojnih hrvatskih udruga jedna od najboljih. Kada god nazovem, uvijek ste spremni pomoći. Ideja koja nas je rukovodila da napravimo ovu izložbu je došla zbog toga što su mediji, medijski prostor je često puta involviran i zatrpan pogrešnim informacijama o samoj biti, Domovinskom ratu i svim onim događajima koji su prethodili i kasnije koji su nakon pobjede od nametnute agresije uslijedili. Izložba faktografski predstavlja na jedan način sve one događaje iz Domovinskog rata. Znači, na fotografijama se vide najbrutalnija razaranja Osijeka koji predstavlja segment razorene Hrvatske koja se branila od velikosrpske agresije. Izložbom smo željeli predstaviti i druge temelje i ideje izložbe, a to je prije svega pokazivanje da je Osijek i Hrvatska dio civilizirane, uljuđene Europe i da smo mi odmaknuti od svih onih elemenata koje su dovele do rata, znači od mržnje, od bilo kakvih sukoba, neprijateljstava i svih drugih negativnosti koje mogu u perspektivi izazvat, znači nove podjele, diskriminacije ili dovesti do novih ratova. Ovdje smo izložbom željeli
potaknuti mlade generacije da im ostavimo u nasljedstvo, znači ovu izložbu kao jednu svojevrsnu opomenu da ovo vrijeme brutalnosti prevaziđemo sa novim načinom razmišljanja i pogleda na tu povijest i da ona bude svojevrsna opomena da se to vrijeme brutalnosti više nikad i nigdje ne ponovi.